Osnovnoj školi Branko Krsmanović u Donjoj Mutnici za projekat adaptacije mokrih čvorova u matičnoj školi odobreno su sredstva na konkursu Ministarstva pravde o dodeli sredstava prikupljenih na osnovu odlaganja krivičnog gonjenja oportuniteta. U februaru 2022. godine naša škola je konkurisala kod Ministarstva pravde na javnom konkursu za dodelu sredstava koja su prikupljena na osnovu odlaganja krivičnog gonjenja. Mi smo konkurisali sa projektom za adaptaciju mokrih čvorova u matičnoj školi. To je bilo nešto što smo odavno planirali, jer neka ozbiljnija rekonstrukcija mokrih čvorova nije rađena još od 1978. godine, kada je školska zgrada u stvari i napravljena. Tako da nam je, dobili smo ta sredstva. Naravno, u pitanju je iznos od 3.224.000 dinara. I pošto smo već imali projekat gotov, radovi su odmah počeli nakon potpisivanja ugovora u novembru mesecu i trebalo je najpre da budu završeni radovi do kraja kalendarske godine, međutim zbog obima radova i zbog toga što su radovi izvođeni samo u popodnevnim satima kada nije bilo nastave, zbog buke i zbog bezbednosti učenika. Radovi su, rok za završetak radova je produžen do kraja januara, kada su radovi i okončani. Tako da sada imamo zaista sređeno i funkcionalno mesto u školi. Još jedan projekat koji smo prethodne godine dobili je završen i ovde u osnovnoj školi Branko Krasmanović u Donjoj Mutnici su završeni radovi na kompletnoj sanaciji sanitarnih čvorova. Od kada je škola izgrađena nisu imali nekih većih ulaganja. Ovo je prvi projekat koji smo završili u ovoj školi. Sada očekujemo ovih dana, znači, da završimo kompletnu dokumentaciju i krenemo sa nabavkom za konverziju kotlarnice na tečno gorivo, na prirodni gas, i time ćemo rešiti taj problem ovde u školi i zamenit će se kompletna stolarija u osmorazrednoj školi u Plani. Prema rečima Dejana Nešića, člana opštinskog veća zaduženog za obrazovanje, u narednom periodu u ovoj školi planirana je i zamena dela stolarije, čime bi se dodatno poboljšali uslovi boravka učenika i zaposlenih.